Promocija projekta Dušu nisu ubili održana je u Narodnom pozorištu Republike Srpske. Projekat se sastoji od istoimenog dokumentarnog filma u produkciji Radio Televizije Republike Srpske, knjige svjedočenja Dušu nisu ubili Mire Lolić-Močević i istoriografske monografije Zatiranja Srba u Bosni i Hercegovini u 20. vijeku Drage Mastilovića. Kroz potresna svjedočenja projekat je istorijski prikaz golgote srpskog naroda u 20. vijeku. Kad govorimo o zadnjem ratu otadžbinskom, onda su sigurno najpotresnija svjedočenja žena, logorašica iz Posavine, koja su ne samo bila u logoru, nego su nažalost napastovana. I jedna informacija kada mi jedna od sagovornica rekla, mi imamo dijete od 9,5 godina koje je silovano, da su to Srbi uradili, ti Srbi nikada svoje kuće nisu vidjeli, a napasnici na to dijete još uvijek nisu osuđeni. To je ono što je žalostno. Ovo je prvi pokušaj da se naučno sintetizuje stradanje srpskog naroda u 20. vijeku u Bosni i Hercegovini i da se pokaže kako je jedan narod zatiran kroz čitav 20. vijek da bi na kraju tog vijeka bio proglašen za genocidni narod, iako se njegov broj značajno smanjio na prostoru Bosne i Hercegovine.